do kraja mandata ove vlade ja očekujem da ćemo postići nove, vrlo konkretne uspehe u borbi protiv organizovanog kriminala i mislim da će Srbija suštinski doprineti i regionalnoj bezbednosti takvom politikom. Ono što je za mene indikativno u ovome trenutku, da ne postoje niti iz Evropske unije, niti iz nekih drugih zemalja jasni signali ili reakcije na činjenicu da ne učestvuju sve druge zemlje u regionu istom energijom, istim intenzitetom u borbi protiv organizovanog kriminala. Ja ću to pitanje otvoriti sa svojim evropskim sagovornicima i partnerima i predsjednicima i premijerima drugih država, jer mi smatramo da su sve zemlje u regionu obavezne da doprinose regionalnoj stabilnosti u borbi protiv organizovanog kriminala. Na taj način mi branimo ne samo interese građana Srbije, interese svih građana u regionu, već i interese građana Evropske unije. Očekujemo apsolutno međunarodnu podršku za ovo što Srbija ovog trenutka preuzima na sebe u borbi protiv organizovanog kriminala. Ne govorim ovdje samo o narkokartelu, govorim o svim formama organizovanog kriminala.